Nisu krivi samo oni što pucaju. Krivi su i oni koji lažu, krivi su i oni koji su pristrasni, krivi su i oni koji šute, a takvih je puno i na istoku i na zapadu. Mi danas nećemo da šutimo. Sada pozivam profesora doktora Džemala Najetovića da nam se obrati u ime Udruženja Bosansko-Hercegovačko-Palestinskog prijateljstva. Veoma poštovani skupe, sve vas srdačno selam i pozdravljam u ime Udruženja građana Bosansko-Hercegovačko-Palestinskog prijateljstva, predsjednika Hebi Bavde i lično. Odavno u našoj državi nije bilo dignitetnijeg skupa kao što je ovaj i kao što je skup na istu temu i isto vrijeme koji se održava upravo u Tuzli. Po etičkim i moralnim principima i normama proganjanje civilnog stanovništva ne spada u rat, nego u genocid. Opsade i razaranje gradova su također bliži genocidu nego ratu. Zapadnoevropski civilizacijski um je onaj um koji je razvojio kolonijalnu dominaciju u svijetu. Onaj um koji je vodio oba svjetska rata sa enormnim žrtvama svih vrsta. Onaj um koji je iznjedrio i Mussolinija, i Hitlera, i Staljina. Onaj um koji se oglašavao antisemitizam dok je bio djelatan, a zatim iskupljivao svoje grijehe prema Jevrejima koje su milione pobili. Iskupljivao ih je na račun Arapa, a posebno Palestinaca. Zašto ne reći i nas, Bosanaca, Bošnjaka, Muslimana? Jer su žutili, dok smo ginuli, dok su i nas klali i ubijali. Svoju mržnju prema Jevrejima eksteritorijalizirali su u arapski svijet. Tamo gdje ova mržnja nikada nije postojala i gdje je neprirodna koliko i mnogo opasnija. Zaprepašteni smo pasivnošću onih koji bi trebali rješavati ovaj problem. Zalažemo se za rješavanje ovog i ostalih međunarodnih problema mirnim putem. Protivimo se upotrebi sile. Jasno i najoštrije osuđujemo ubijanje nedužnih civila. Pozivamo na sveobuhvatnu međunarodnu istragu ove tragedije, posebno brutalnog napada na baptističku bolnicu Al-Ahli Arabi u Gazi, kao i privođenje počinitelja pravdi. Također pozivamo strane oružane u sukobu da se strogo pridržavaju pravila ratovanja i poštuju norme međunarodnog ratnog i međunarodnog humanitarnog prava. Također pozivamo strane u oružanom sukobu da preduzmu sve da se situacija normalizuje. Duboko osjećamo bol ove katastrofe. Neka je rahmet duši poginulim i ubijenim. Da Allah Dželešanu podari lijepi džennet njima, a porodicama sabur. Ranjenima želimo brz oporavak, a porodicama stradalih izražavamo saučešće. Od izuzetnog značaja je da se sukob odmah prekine i izbjegnu daljna stradanja i razaranja. Tražimo trenutni prekid vatre. Međutim, izraelski zvaničnik kaže da Arapi ni na šta nisu osjetljivi koliko na gubitak tla i zato im treba uzeti i Gazu i sve. Nisu zadovoljni sa ovih 80 i više tla koliko su im uzeli, 80 i više procenata. Mirovni proces na Bliskom istoku treba ostati u samoj srži svih napora usmjerenih na obnovu regionalne stabilnosti i sigurnosti, kako je rekao dr. Maruf, kao i na provođenje načela rješenja ovog problema po principu ili modelu dvije države, Palestina i Izrael, koji koegzistiraju u trajnom miru. I obzirom na udruženje iz kojeg dolazim, samo jedan kraći osvrt, kraću reminiscenciju na paralelu
da malo kompariramo bošnjaško-palestinsku situaciju. I u današnjoj historijskoj konstelaciji islamsko-kršćanski odnosi u svijetu determinirani su sudbinom Bošnjaka i Palestinaca. Duboko historijsko nepovjerenje prema malobrojnoj muslimanskoj zajednici u Europi, Bošnjacima, bilo je nesumnjivo jedan od razloga za evropsku totalnu neaktivnost nakon raspada SFRJ i zaustavljanja velikosrpske agresije, a kasnije i sa zapada, kada su nad Bošnjacima počinjeni stravični zločini. Kada je u pitanju genocid u Bosni i Hercegovini, evropska pasivnost jako je ugrozila muslimansko-kršćanske odnose u svijetu, ne samo na ovom kontinentu, već i na globalnom ekumenskom nivou. Ova se pasivnost može jedino objasniti nasljeđem ranijih islamsko-kršćanskih konfrontacija, da ne nabrajamo ovdje od Karla Velikog nadalje, koji Europu vidi samo kao prostor rezervisan za katolike, mada u Europi žive i pravoslavci, i muslimani, i jevreji, i budisti, da ne nabrajam sve religije. Otuda sumnje kod muslimana u Europi i svijetu da je Europa zbog pripadnosti islamu izdala Bošnjake i dozvolila da se nad njima počini ratni zločin i genocid. Prisutnost Bošnjaka i drugih muslimana u zajednica u Europi ne bi trebala biti gledana kao prijetnja, nego kao mogućnost da se kroz iskreni dijalog grade mostovi razumijevanja između zapada i islama. Trebaju se afirmisati naša kultura, tradicija i sve ono što je vrijedno kao i kod drugih. Hvala vam na pažnji, neka živi trajno prijateljstvo bosansko-hercegovačkog i palestinskog naroda. Ruh mit Nafdika Aqsa! Ruh mit Nafdika Aqsa! Ruh!